Time želimo da glavne ideje socijaldemokratije budu ostvarene, jer povećanjem nivoa obrazovanja, koje je trenutno po nekim statistikama od 2002. i do sada na relativno niskom obrazovnom nivou, želimo da se ovim sistemom novim pospeši obrazovanje, da se otvori svim grupama građanstva, da budu integrisani u društvene i ekonomske tokove, i pošto je obrazovanje jedan glavni preduslov za izbjegavanje siromaštva, da se socijaldemokratske ideje time i ostvare.